različito od zemaljskih carstava. I govoraše, kako ćemo kazati da je carstvo Božje? Ili u kakvoj ćemo ga priči iskazati? Marko 4.30. Hristos je zemaljska carstva zatekao u stanju izopačenosti. Pošto je bio zbačen s neba, Sotona je na ovoj zemlji podigao svoju zastavu pobune i svim sredstvima pokušao da ljude privuče na svoju stranu. Njegova je namera bila da uspostavi carstvo kojim će biti upravljano po njegovim zakonima, koje će biti održavano njegovim sredstvima, nezavisno od Boga. I tako je dobro uspeo u svojim namerama, da je Hristos, kada je došao na ovaj svet da uspostavi svoje carstvo, pogledao ljudske vlasti i rekao, sa čime bismo mogli uporediti Božje carstvo? Ništa u ljudskom društvu nije mu pružalo mogućnost za upoređenje. Misija i delo Isusa Hrista predstavljali su izrazitu suprotnost zlu i nasilju koje se proširilo po celom svetu. On je planirao vlast koja se neće služiti silom. Njegovi podanici neće osjećati nikakvo nasilje. On nije došao kao okrutni tiranin, već kao sin čoveči, ne da pokori narode svojom gvozdanom palicom, već da javi dobre glase krotkima, da zavije ranjene u srcu, da oglasi zarobljenima slobodu i sužnjima da će im se otvoriti tamnica, da uteši sve žalosne. Isaija 61, 1 i 2. On je došao kao božanski obnovitelj, da potlačenom i pogaženom čovečanstvu donese bogatu i obilnu blagodat sa neba, tako da silom njegove pravednosti čovek, grešan i unižen kakav je bio, može postati učesnik u božanskoj prirodi. Hristos je govorio da je njegova crkva duhovno carstvo. On sam, knez mira, predstavlja glavu svoje crkve. U njegovoj ličnosti je ljudska priroda, prožeta božanskom, bila predstavljena svetu. Veliki cilj njegove misije bio je da postane žrtva za greh, prinesena za svet, tako da je prolivanjem njegove krvi omogućeno pomirenje celom ljudskom rodu. Sa srcem, koje je uvek bilo dirnuto svešću o našim slabostima, sa uhom, koje je uvek bilo otvoreno za vapaje napaćenog čovečanstva, sa rukom koja je uvek bila spremna da spase obeshrabrene i očajne, Isus, naš spasitelj, prođe činići dobro. Dela 10.38. Svi koji postanu podanici Hristovog carstva predstavljaće njega svojim karakterom i prirodom.